Tara Pazova kao mesnu slavu obeležava Svetog Iliju i u mesnoj zajednici pripremaju trodnevni program. Iako je slava 2. avgusta, već nekoliko godina se centralna svečanost održava prvog, a tako će biti i sada. Organizujemo svečanu večeru sa kolačom i ovaj, sa o, tom našom tradicionalnom dodelom plaketa i o, džak generacije dodela novčane nagrade. Pored uručenja plakete Mesne zajednice za doprinos kulturi, Savjet je odlučio da se po 20.000 dinara nagradi učenike generacije staropazvačkih osnovnih škola i škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Svečanost će uveličati i gosti iz inostranstva koji dolaze već 31. jula. Imamo gosti iz inostranstva koje ćemo ovdje ugostiti, imamo jedan protokol koji mi želimo da ih u ugostimo u najboljem svetlu naše mestne zajednice. Imamo tradicionalni Slovačke, Češke i Poljske. I naravno naših okolnih zemalja Hrvatske i Republike Srpske bit će tu dosta, dosta ovaj gostiju. Za njih je pripremljen program obilaska Beograda, kuće futbala i same stare pazove. Po rečima Svetislava Subotića, predsjednika Izvršnog odbora Saveta mesne zajednice, smisao slave jeste da se ugoste prijatelji, a što može doprineti društvenom, ekonomskom i turističkom razvoju mesta. Postoji obostrano zadovoljstvo i kulturno i ekonomsko i u svim pogledima ovaj, to, je, to, to, je, to je očigledno. Na sam dan slave 2. avgusta će biti odigrana prijateljska fudbalska utakmica između domaćeg Jedinstva i Beogradskog Dorćala.